neka im ugodan boravak, vjerovatno oni gledaju, došli su da podrži, možda nešto i kupi za svoju štalu. Mirza Fišek sa svojim Cvijanom, Javdo Karić sa svojim Jelenkom, a što se tiče... Jelenko, Javdo Karić, Cvijan, Mirza Fišek. Jovo Vođević Tuman i njegov sin Tumba Mrkonjić, grad Bjelajce, Korida, dobro došli, dobro druženje, dobra zabava i oni vas pozivaju 31.7. Novi putevi vode 31.7. Republika Hrvatska kod Ivana Bače i Madunića, Šestanovac, pa eto, neko će biti na moru, neko će na odmoru, ili tako Čida, dobro došli u Šestanovace, 31.7. vidimo se kod Ivana Bače i Madunića. Dobro, pišemo Jelenko, Avde Karića, Tio borbu što se tiče Jelenka, što se tiče Tijana, više sreće drugi put, ići ćemo sa petim parom, Memiš, Bebe, sa svojim...